Co je nejkrásnější, co je nejkrásnější, usměvavé tváře. Pevný je stůl, pevnější je hora, pevný je stůl, pevnější je hora. Co je nejpevnější, co je nejpevnější, ta člověčí víra. A já jsem měl to štěstí osudem daný nebo kým, že jsem se vrátil přesně v ten nejdůležitější den a měl jsem tu nejdůležitější píseň, že jsem ji mohl s tím obrovským davem zaspívat a v tu chvíli se to stalo takovou jako hymnou ty revoluce. A to bylo překvapení pro mě, jsem říkal, odkud ji znají. A možná pro hodně lidí bylo překvapení mě vidět, říkat, to je asi jeho písnička, no. Ale pro hodně lidí, když mě viděli, to byl první den, co to přenášela taky televize, tak mi hodně lidí pak říkalo, že když mě viděli tady, tak si řekli, je konec, opravdu vyhráli jsme. Jsem v tu chvíli byl symbolem té změny. Kada je u studenom 1989. u bivšoj Čehoslovačkoj pao komunizam, mase su pohrlile u park Letna u Pragu proslaviti taj događaj. Čekali su ga dugo. No demonstracija sreće bila je mirna, dostojanstvena i građanska. Takva je bila i glazba koja ju je pratila. Djeca rođena u svitanje češke demokracije danas su 30-godišnjaci. Zaokupljeni su u drugim interesima od svojih vršnjaka iz doba baršunaste revolucije. U Pragu, upravo u mjesecu studenom, jedno mirno, hladno poslijepodne, imala sam čast upoznati ikonu povijesnih zbivanja 89. Jaroslava Hutku. Ovaj kantautor bio je disident, prijatelj i suradnik Vaclava Havela. Zanimalo me iz prve ruke čuti kako nastaju protestne pjesme. Čovjeka uz čiju je gitaru 1989. pjevalo 800.000 ljudi. Pitala sam kako se piše glazba koja komunicira s masama i prenosi im poruku, koja identificira njihove političke težnje i animira ih da djeluju prema jednom cilju. To bilo najdůležitější a samozřejmě tam se jaksi pletla do toho politika, ale vždycky ve dvou smyslech. To tam nemělo cenu ani lidi bylo stále to říkat na rovinu, protože všichni věděli, že je špatná situace, ale byla radost z toho udělat tu takovou tu inteligentní dvojsmyslnou, kromě filozofických textů, ale když se to týkalo současnosti, tak dělal jsem vážený i nevážený, ale byl v tom, v těch veselých vždycky dvousmysl. Dneska je situace jiná, dneska člověk, když píše politické písně, tak musí být politický, musí být jasný, protože dvojsmysl už nikdo ani nechce, ani nechápe. Čtyřicet godina prije Hutke, također u Pragu, jedan drugi autor na sličan je način kamuflirao kritiku svoje političke stvarnosti. Pjesmu Ribar Vatroslav Lisinski napisao je u pripremnoj godini Bachovog apsolutizma i slomljenih hrvatskih političkih nada. Ribice lude, hodite amo, ribice kuda, bježite tamo, meka je slatka. Udica tanka, a živjet krasno na zemlji vanka. Udica tanka, a živjet krasno na zemlji vanka. Krasno na zemlji vanka. Slikom ribara i ribice, perfidnog lovca i lakovjerne lovine, pjesnik Preradović prikazuje odnos Austrije i Hrvatske. Lisinski ga je produbio glazbom, na izgled naivnom i zaigranom, a zapravo punom ironije i fatalizma. Koliko li je ovo raspoloženje bilo drugčije od optimizma samo 3 godine ranije? Hrvatski je upravo bio proglašen službenim jezikom i tim povodom još jednom s uspjehom izvedena prva nacionalna opera Lisinskijeva Ljubav i zloba.
zna da nijedna vratice neće, zna da nijedna vratice neće, tako mi sreće, vratice neće. Skladateljska uzdanica preporodnog pokreta stigla je u Prag u listopadu 1847. Po zvanju je bio pravnik i trebao je glazbenu naobrazbu. Poznate su adrese u središtu grada na kojima je stanovao. Stan, hranu, studij plaćali su brojni privatni domoljubni donatori. Kada je kročio na praško tlo Lisinski, mora da je ostao osupnut. U gradu sa 155.000 stanovnika, 10 puta većom od Zagreba, dočekala ga je vreva, buka, užurbanost, kako ne samo da nije doživio, nego nije mogao ni zamisliti. Najrazvijeniji slavenski grad Habsburškog carstva vibrirao je od topota konjskih zapreka, novog željezničkog prometa, tvorničkih strojeva. Grad s najstarijim sveučilištem u Srednjoj Europi, slavnom Karolinom, centar koji je bio meka najvećih umova i najavangardnijih umjetnika u doba kasne renesanse i vladavine Rudolfa II. Doživljavao je novi procvat. Preobrazba Praga u modernu industrijsku metropolu imala je i naličje. Ono je u proljeće 1848. dovelo do revolucije. Kao dio širih europskih zbivanja bila je umjereno nasilna i u sadržaju kompleksna. Mobilizirala je studente, niži i srednji građanski sloj, čak i žene, dijelom i radnike. Zahtjevi su se kretali od priznavanja građanskih sloboda i provedbe liberalnih reformi do stvorenja čeških nacionalnih težnji. Austrijska vojska je mecima i bombama zaustavila trenutak zanosa kojemu je prilog dao i Lisinski, češkim domoljubnim zborom na Krkonoše. Prag je gorio, u tom plamenu već se ustoličavao apsolutizam. Bombardiranje Praga poklopilo se sa slavenskim kongresom koji se održao u ovoj dvorani u palači Žofin. Kongres je okupio političare i kulturnjake na temu budućnosti Slavena u monarhiji. Federacija slobodnih i ravnopravnih naroda, takozvani austroslavizam, činila se najrealnijom opcijom. No artiljerijska paljba rastjerala je kongres prije donesenih zaključaka. Zabilježeno je da je Lisinski sudjelovao na kongresu kao hrvatski predstavnik s pravom glasa. O njegovom političkom opredjeljenju za austroslavizam, za koji su se na kongresu zalagali Česi i Južni Slaveni, dade se zaključiti s pisma koje je uputio sestri nekoliko mjeseci prije okupljanja u Pragu i u kojem kaže: Austrija ima slavenskih ruku da na njima procvate, usijan je svaki princip republikanizma. Prostrana zgrada koja je u prošlosti služila za društvena događanja ima istu svrhu i danas trenutno je u pripremi jedan event u organizaciji Češke privatne televizije. Politika je bila sporedni, a glazba glavni interes Lisinskog. Po dolasku u Prag ustanovio je da je sa svojih 28 bio 8 godina prestar za upis na konzervatorij, pa je učio privatno. Satove harmonije pohađao je kod ravnatelja Praškog konzervatorija Jana Bedžiha Kitla. No jednako poučni za Lisinskog bili su posjeti Staleškom kazalištu. Morao je vidjeti Mozartovog Don Giovannija koji od praizvedbe u ovom kazalištu ne silazi s njegovog repertoara. U istoj ovoj dvorani prvi je put zazvučala orkestralna idila Vatroslava Lisinskog. Profesor Kittel ugurao je u program koncerta diplomantice pjevanja s konzervatorija. On je sam dirigirao, a svirao je studentski orkestar. Prema svjedočenju Skendera Fapkovića, koji je bio s Lisinskim na toj poslijepodnevnoj produkciji 7. kolovoza 1850. godine, izvedba je izazvala oduševljenje. A pohvalan je bio i prikaz koji je kasnije objavljen u časopisu Bohemija. Bio je to zapravo jedini pravi uspjeh Lisinskog u Pragu. Skladateljevom prijatelju, studentu filozofije i pedagogije Skenderu Fapkoviću dugujemo svjedočanstvo o neobičnom ponašanju Lisinskog na taj za njega važan dan. Za vrijeme izvedbe smjestio se u kut kraj ulaza, a po završetku dok se kazalište morilo bravo, skrivao se u strahu da ga netko ne bi prepoznao i odvukao na pozornicu.
Nesigurnost koju je Lisinski pokazao među kolegama u Staleškom kazalištu teško je spojiva sa slikom koju o njemu kao čovjeku dobivamo iz epizoda smještene u kontekst visokih krugova, bogate i moćne aristokracije. Premda se nije uspio upisati na konzervatoriju u Pragu, Lisinski se nije odrekao ambicije da će steći diplomu te ustanove. Uputio je molbu za polaganje ispita, a da bi bio siguran da će ona biti uslišana, usudio se obratiti za pomoć samom Banu Josipu Jelačiću. Ban je doista iskoristio ugled i veze što ih je kao proslavljeni vojskovođa uživao u međunarodnim krugovima, te je uputio pismo svom prijatelju u dvorac Cihrov u Češkoj. On je primio pismo na svom velebnom imanju. Knez Kamil Rohan bio je pokrovitelj konzervatorija u Pragu i doista je ispunio molbu svog prijatelja Jelačića. No, visoka intervencija koja bi danas bila usporediva s intervencijom na relaciji hrvatski predsjednik strani ugledni dobrotvor nije urodila plodom. Lisinskom nije dopušteno polaganje ispita na konzervatoriju. Odbijenica konzervatorija značila je da su 3 godine Praga bile uzalud. Trpio je siromaštvo, bolest, nostalgiju bez razloga. Bila je to jedna, ni prva, ni posljednja nesretna okolnost u životu Lisinskog. Njegova sudbina kao da je bila predodređena za filmsku priču. I doista, tvorac prve opere na hrvatskom jeziku postao je tema prvog hrvatskog dugometražnog zvučnog igranog filma. Ono što je vrlo zanimljivo je utjecaj koji je taj film imao na percepciju Lisinskog, pa ajmo reći možda do dan danas. On zapravo prikazuje život Vatroslava Lisinskog, skladatelja, ali na jedan način koji je nama danas dosta, do određene mjere mogu čak reći i odbojan. Dakle, Lisinski je u tom filmu prikazan dosta melankolično, unjikavo, usporeno, čak pasivno. Branko Špoljar nije bio takav čovjek kakvog je prikazivao Lisinskog u filmu. Naime, imate jedan mali fragment njegove svadbe 43. godine za vrijeme snimanja samog Lisinskog i tu vidite i Marijanovića i Miletića i neke druge ljude koji rade na Lisinskom, ali vidite i Branka Gavelu, velikog učitelja samog Branka Špoljara, koji mu je prvi rekao: tebe nikad ne bu glumca mali. Uglavnom, Špoljar je puno veseliji, puno energičniji. Ovdje je dobivao neke upute, naravno, od samog Miletića, koje su zapravo trebale možda ispast ne patetične, a zapravo ispale su 3 puta patetičnije nego što bi bilo da su ga na drugi način možda, kako se to kaže, glumački impostirali. Vidiš, Vatroslave, kako je dobro što sam ostala da ti dade ovu sobicu. Nije baš osmjena, ali tako se mogu bar malko za sebe pobrinuti. Pa ti me i ne slušaš. Oprosti, ti si tako mila i dobra. Zabrinjuje me i sama pomisao na to da bi tvoji mogli saznati da dolaziš ovamo gore. Ali dragi. Vidiš, Edice, nedostaje mi odvažnosti da zaprosim tvoju ruku. Ja nisam još ništa postigao. Pa je to tako jadno. Zve će biti dobro, dragi. Vidjet ćeš. Međutim, niko nije računao da će taj film postati toliko popularan, da će taj film postati toliko opće mjesto među ne samo građanima Zagreba, nego uopće tadašnje NDH, koja još nije bila pod partizanima, da popularnost i nekako i društveni fenomeni nadrasto ono što je to zapravo bio, to je bio film. Ako to stavimo u kontekst društveno-političkih događanja tog vremena, to vam je otprilike samo 2 mjeseca nakon teškog bombardiranja Zagreba od strane saveznika i to je u Zagrebu izazvalo veliki, veliki šok. I ako znamo podatak da je Lisinski igrao u kinima po NDH tada 2 mjeseca, svaki dan sa 3 do 4 projekcije, to je danas nezamislivo, to danas ne možete postići ni jednim hrvatskim filmom. Dakle, to pokazuje da je film zaista bio društveni fenomen i da je ljudima to trebalo. Da se radilo o eskapizmu sigurno, ali imamo podatke da su ljudi nekoliko puta gledali ponovo za redom o Lisinskog i zato ga ovi nisu skidali sa repertoara. Zaintrigiralo me otkud tvorcima prvog hrvatskog blockbustera ideja da naslovnog junaka prikažu kao zamišljenog, bespomoćnog melankolika bez krvi i mesa. Potraga za odgovorom odvela me u jedno dvorište u Zagrebačkoj Ilici.
Zaš si draga meni bila, opet s Bogom veli me ti. Jer će mirni dan će svanut, pa te moram ostavit. Poznati zagrebački pjevač, autor i kantautor Drago Diklić otpjevao je popjevku iz albuma Svoje obitelji. Skladala ju je Hedviga Ban, Diklićeva prabaka. Hedviga je bila učenica i zaručnica Vatroslava Lisinskog. Ta njezina želja da i ona nešto napiše, valjda je upravo i vezala nju uz Lisinskog, pa je onda ona uz njega to i pisala. A osim toga, ljubav je sigurno bila, mislim, jer je ona ostala s njim do kraja života i tek godine kasnije, kažem 4 godine kasnije, se je udala za pradedu. Hedviga je bila djevojčica kada je Lisinski u jesen 1846. iznajmio sobu u kući njezina oca na Gornjem gradu. Njoj je bilo 14, njemu 27. No, unatoč razlici u godinama, zaljubili su se. Romantične osjećaje gajili su jedno za drugo sve do njegove prerane smrti. Koliko je snažno ta ljubavna veza obilježila Hedvigin život, otkriva njezino pismo upućeno povjesničaru glazbe Franji Kuhaču. Hedviga ga je priložila uz note svojih pjesama. Skladala ih je da ispuni obećanje danu u mladosti Lisinskom, da njih dvoje mogu zajedno duhovno opet živjeti. U trenutku kada je to pisala, Hedviga je imala 60 godina. Bila je majka, baka i već nekoliko godina udovica. Nije li možda ispravno zaključiti da je upravo Hedviga, očito u kontaktu s prvim Kuhačevim biografom, zaslužna za predodžbu o Lisinskom kao čovjeku? Je li do nas došla slika dana kroz idealiziranu vizuru mladenačke romantične zanesenosti? Poliva di selenoj, teče potok lijepi, travice okolo svojom vodom krijepi. Iz travica zelenih budi brama lječe, poliva di zelene različito cvijeće. Miri cvijeća doziva ljubovnike svoje, leptiri od cvijeća se raje. U opusu Lisinskog ističu se solo pjesme. Među pjesnicima kojima se obraćao, jedan ima posebno mjesto. Posjetila sam vojarnu jer je to bilo radno okruženje ovog pjesnika i tamo pokušala naći objašnjenje sentimentalnosti i naivnosti njegove poezije. Velik broj solo pjesama i zborova na hrvatskom jeziku Vatroslav Lisinski napisao je na Preradovićeve stihove. Znamo da je Petar Preradović bio general Austro-Ugarske vojske. Kako vi kao general hrvatske vojske gledate na tu pjesničku aktivnost svog kolege i idu li zajedno poezija i vojska? U vojnicima, a vjerojatno pogotovo generalima, vlada jedan stav netolerancije, krutosti, možda čak i nekada ljudi koji nisu toleranti prema svoje obitelji, koji iskaču od nekih normi ponašanja, no stvarnost je potpuno drugačija. Generali su jedni od najemotivnijih ljudi, radi se o jednoj razini intelektualno osposobljenih ljudi koji završavaju često, ne često, nego najčešće vrlo prestižne škole, imaju zavidnu izobrazbu, a nemoguće je voditi i odgovarati za te silne ljudske živote, a da nemate emocije. Da li vi kao njegov kolega možete rekonstruirati Petra Preradovića kao osobu? U suštini mislim da se radi o čovjeku koji je negdje u dubini duše bio jako nesretan, ali uvijek ima dovoljno časti i ponosa da se sa tim nesrećama nosi onako kako je to dolikuje generalu. U nijednom trenutku, bilo da je to zadaća bila u Transilvaniji ili zadaća u Sjevernoj Italiji, on nije postavljao pitanje po izvršenju zadaća i on je sve zadaće koje se pred njega postavljale izvršavao onako vojnički, profesionalno. Tu dolazi do njega ona izražaj odanosti. On kako je odan kralju i caru i domovini,
tako je kad je prihvatio i Lire, tako je odan i njihovom pokretu i njihovim idejama. Dakle, jedali se ipak u jednoj vrlo stabilnoj i čvrstoj osobi, ali sve te lomove unutarnje onih kao prikazuje ih u pjesmama, što mu omogućava na neki način da bude miran unutar samog sebe. Koncertom solo pjesama iz Borova Lisinski je duhom vraćen u Hrvatski glazbeni zavod. Za zavod ga ne vežu najbolje uspomene. Bez diplome, zahvaljujući pravilima koje je sam sastavio, mogao je dobiti samo besplatno mjesto nadzornika učionica, ne i plaćeno nastavničko. Pljesak na koncertima koje je sam organizirao bivao je sve tanji zbog nedostatka zainteresirane publike. A mrak apsolutizma prekrio je i zadnje nade da bi njegova nova opera Porin mogla biti izvedena. Kako je jedva preživljavao dajući poduku i ugađajući klavire, Lisinski se prijavio na natječaj za jedan pravnički posao i donio bolnu odluku da se više neće baviti glazbom. Lisinski je umro s 34 godine. Već je više od 4 desetljeća bio mrtav kada je intendant Stjepan Miletić postavio Porina na pozornici HNK. Miletićev sin Oktavijan nastavio je brinuti o nasljeđu Lisinskog, snimivši film koji je remek djelo u fotografskom i dokumentarističkom smislu. Su dvije osmina, ti, ta, ri, ri, a nije nego ti, jen, dva, ti, ri, ri. Lite, grada, trabi, nječi, odgr. Da, sad je bilo dobro. To je to. Je, sad je bilo dobro. Trabi, nječi, odgr. Da, sad je bilo dobro. Opera Porin Vatroslava Lisinskog na temu iz srednjovjekovne hrvatske povijesti izvedena je i snimljena u produkciji HRT-a u povodu 200. obljetnice skladateljeva rođenja. Silno zahtjevno djelo ozbiljno je namučilo izvođače. Kocelinova ideja je da pozove hrvatsku vlastelu
ajmo reći, na večeru i da ih na toj večeri ubije. Za vrijeme tog sastanka Kocelina i Franačkih vojnika prišuljala njegova sestra Irmengarda. Porinju je nekad u prošlosti, spasio je život u lovu. Ona se osjeća njemu dužna u nekom smislu, a s druge strane je zaljubljena u njega. Ona mu da do znanja da se tu ne pojavljuje jer da će poginuti. U toj ariji čuju i Porin koji se zaljubljuje zapravo u nju. I dopratio do jedne špilje u kojoj se ta lijepa djeva skriva sa svojim djedom. I moli za njezinu ruku, a Sveslav mu odgovara: dobit ćeš ju kad osvetiš naš narod i pobjediš Franke. I on sav odlučan, onako mlad, brave heart, krene u borbu protiv Franaka. Naravno, pobjedi. Kocelin uspije uhapsiti Zorku i Sveslava i drži ih u svom nekakvoj tamnici, dvorcu. I kaže, onako ljut, kaže svojoj sestri Irmengardi: evo, radi s njima što god je na volju. Kad Irmengarda uvidi kolika je zaista ljubav Zorke prema Porinu, onda je ostavlja na životu. E, to mi je zapravo najveće iznenađenje u operi. Nisam očekivao taj obrat. Naravno, poslije je fešta Hrvata i tako dalje, slavlje na pobjedi, ali to slavlje ne prelazi u obijesno masakriranje Franaka i ubojstva i ne znam šta, nego prelazi u jednu sućut prema poraženom narodu, ili dakle narodu koji je bio zaveden jednim surovim vladarem. Irmengarda gubi brata i ljubav i svoju zapravo novu domovinu, recimo to tako, i ubija se. Ako govorimo o manama, libreto je najslabija karika opere Porin. Pjesnički tekst je slab, pojedini likovi neuvjerljivi. Radnja nije u svakom trenutku jasno motivirana, niti je ispunjena konvencija domoljubne opere u izražavanju radosti zbog pobjede nad neprijateljem. Je li u kojoj mjeri Porin, viteška opera u pet činova prema libretu Dimitrije Demetra utemeljena na povijesnim činjenicama? Ima li ona veze sa stvarnim događajima? Što se zapravo događalo na ovim prostorima krajem 8. i početkom 9. stoljeća? Odgovore na ta pitanja potražila sam na arheološkom nalazištu Brekinjova kosa, 30 km od Zagreba, kod Gline. Imamo jako malo podataka o razdoblju 7. do 9. stoljeća na području kontinentalne Hrvatske. Jedino što smo do sada imali su nešto malo tih povijesnih zapisa i svega nekoliko nalazišta. Evo, ovdje imamo dokazano postojanje, znači život neke slavenske populacije koja se ovdje doselila na ovaj položaj u 7. stoljeću i živjela kontinuirano do 9. stoljeća. Za sada nemamo mlađih nalaza i zapravo je pitanje koje nas jako interesira šta se desilo krajem 9. stoljeća, jer izgleda da je ovo nalazište napušteno u to vrijeme.
Arheološki lokalitet Brekinjova kosa nalazi se u gustom šumskom zelenilu. Zauzima golemo, još neistraženo područje. Da ono krije daleke slojeve prošlosti otkriveno je zahvaljujući eksploataciji kamena. Kopajući kamenolom, radnici su slučajno pronašli predmete zbog kojih su dozvani arheolozi. Na uzvisini iznad kamenoloma identificirani su ranosrednjovjekovni grobovi i ostaci naselja. U jednom od njih iskopana je prava senzacija, mač koji svjedoči o vezi Franaka i Slavena. Mnogi su se ponadali da je to mač Ljudevita Posavskog. Nije riječ o opremi, odnosno dijelovima opreme koji bi bili svakodnevno u upotrebi, nego izuzetno luksuznim srebrnim pozlačenim nalazima koji su oznaka jako visokog statusa društvenog. A možete li reći tko je to točno bio iz ovih drugih? Nažalost, ne možemo. Znači, mi možemo povezati nalaz iz groba sa nekom povijesnom osobom ako imamo povijesne podatke zapisane negdje. Znači, ako mi nemamo tih podataka, osoba ostaje bez imena. Osim Brekinjove kose, na sjeveru Hrvatske postoji još jedno važno srednjovjekovno nalazište, Lobor. Ovo arheološko nalazište uistinu svjedoči i o vremenu kojemu se zbiva i sama opera Porin, dakle prva polovina 9. stoljeća, i još postoje nalazi iz ranijega vremena, iz takozvanog ranokršćanskog razdoblja 5. i 6. stoljeća. Lobor svjedoči o kontinuitetu kultnog mjesta, o prakticiranju kršćanstva još od staroga preko srednjeg vijeka do danas. Kako Konstantin Porfirogenec spominje Porina kao osobu pod čijom su vladavinom Hrvati počeli prihvaćati kršćanstvo, Lobor sa svojom drvenom crkvom iz 9. stoljeća nudi indiciju da je Porin postojao. No tko je zapravo bio Porin? Knez Borna, Branimir ili netko treći? Do danas nije razjašnjeno. No zašto su uopće autori opere posegnuli za srednjovjekovnom temom? Sve države koje su se evo od kraja 18. početka 19. stoljeća počele uistinu oblikovati kao nova, moderna, građanska društva, su svoje podrijetlo nalazila u srednjem vijeku. Također i u Hrvatskoj povjesničari se stavljaju u službu društveno-političkih pokreta onoga vremena i nastoje svojim tumačenjima povijesti pripomoći zapravo političkim strukturama, političkoj eliti, da oblikuju već ciljeve koje su im na duši, kojima streme. U ovom konkretnom slučaju to je doista imalo i svrhu jačanja hrvatskog nacionalnog identiteta. U tim okolnostima onda buđenje nacionalne svijesti, a osobito u vezi sa tom historiografskom interpretacijom koja je htjela istaknuti, slobodno se može reći, gotovo starodrevnost prisutnosti Hrvata na ovome sjevernome području, a imajući na umu da je doista rano srednjovjekovna hrvatska država nastajala u istočno-jadranskome priobalju, sve osmišljeno doista kako bi se stvorio taj i osnažnio identitet, hrvatski identitet, ne samo među političkom elitom, nego i među širim narodnim slojevima, što je opet bio proces duljega trajanja koji je u pojedinim dijelovima, pojedinim oblastima tek bio završen u prvoj polovini 20. stoljeća. Što kažu arheolozi? Je li moguće materijalnim dokazima potkrijepiti tezu povjesničara 19. stoljeća o drevnoj vezi između sjevera i juga? Postoje li poveznice između nalaza u Brekinjovoj kosi i onih u Dalmaciji? To je grob kneza. Znači, identični gotovo predmeti su nađeni na biskupiji. Po tome mi imamo usku poveznicu zapravo sa područjem starohrvatske kneževine i očigledno da su oni pripadali jednom istom kulturnom krugu. To je zapravo jedinstveni nalaz u ovom dijelu Hrvatske jer su nađeni predmeti od plemenitih metala, od srebra i zlata koji ukazuju na povezanost sa područjem najranije hrvatske državne tvorevine, kneževine na prostoru Dalmacije. Riječ je o predmetima karolinške provenijencije sa kraja 8. početka 9. stoljeća. Osobno mislim da možemo, pogotovo u ovome ranome vremenu, govoriti o Donjopanonskoj kneževini koja je čak obuhvaćala cijelu nekadašnju rimsku južnu Panoniju, dakle uključujući i dijelove ili cijeli čak Srijem, dakle i hrvatski i srpski dio današnji. Kako je bila organizirana, ponavljam, ponovno se ne može
sa sigurnošću kazati, iako možemo pretpostaviti da je organizacija pratila onu vrstu kakva je bila na istočnoj obali Jadrana, dakle postojao je knez koji je bio ipak podređen franačkome vrhovništvu, ali uživao ipak određenu razinu samostalnosti, određenu razinu autonomije. U jednom prizoru u operi Zorka predaje mač svog oca Ljudevita Porenu i tako ga ovlašćuje da povede borbu protiv Franaka. Najveća senzacija pronađena u Brekinjovoj kosi je mač, jer je on dokaz da je slavenski knez vladao i uživao određenu autonomiju u kontinentalnoj Hrvatskoj. I ne znajući, tvorci opere Poren bili su na pravom tragu kada su ambicije o hrvatskom suverenitetu projicirali u srednjovjekovne junake. No je li mač star 1200 godina pripadao upravo Ljudevitu ili nekom drugom? Nikad nećemo saznati. S obzirom na mnoge sličnosti, domoljubnu tematiku, povijesne likove, brojne uspjele brojeve, logično se zapitati kako to da Porin ne uspjeva izdržati usporedbu s najizvođenijom hrvatskom operom, Zajčevim Zrinskim. Kod Zrinskog imate taj brzi protok. Porin je puno razvučeniji, to je jedno. Druga stvar, Zrinski kao heroj je neko koji je postojao, nekoga o kojem su svi znali šta je napravio, kako je sve skupa završilo, kako je to njegovo horijostu. Prema tome, on ima u startu jednu prednost ispred Porina, za koga je, ko je to, neko iz nekakve maglovite prošlosti, je li postojao, nije postojao. Iz cijele opere Poren opće je poznata samo tema iz uvertire koja je poslužila kao signal svečane dodjele godišnje glazbene nagrade Poren. U operi ima još mnogo dopadljivih melodija koje ulaze u uho na prvu, no one su iz nekog razloga ostale skrivene i nepoznate. Neću reći da nema utjecaja talijanske opere i u njegovim operima, možda čak i više u Porinu nego u Ljubavi i zlobi, ali kod Talijana vi imate jednu ekspresiju koja je vrlo ekstenzivna. Tu se odmah prasne, tu se odmah čuje šta je, jel? Sve što ide, da tako kažem, na prvu loptu. Kod Slavena, u slavenskoj glazbi vi imate jednu intenzivnu ekspresiju koja nije toliko ekstenzivna, ali ispunjava. Zrinski, za razliku od Porine, ima baš tu talijansku ekstenzivnost. To je sve odmah se vidi. Ako je neko ljut, vidi se odmah da je ljut. Ako je neko nabrijan nacionalno, odmah se vidi da je nacionalno nabrijan. Ovdje to, evo vidite, ovaj zbor Hrvatica. To je zapravo... Lirika. To je lirika. A isto tako je zapravo jako nacionalno obojen. Ali sa sasvim drugih polazišta nego muzika u Zrinskom.
opera ima dosta miksa svega i svačega. Tu se čuje i utjecaj malo čeških skladatelja, pa malo i hrvatskih. Pa u jednom momentu sam čula čak i baroknu jednu frazu. Ja to osjećam i Donizettija i Bellinija. I osjećam dosta, ajde recimo, nekako kruto slavensko komponiranje. Manjkav libreto i slabo poznat povijesni junak vjerojatno su razlozi zbog kojih opera Porin nije stalan repertoarni naslov naših kazališta. No postoji još jedan treći i čisto praktični, a taj je da bi kazalište na raspolaganju morale imati čak 5 solista izvan serijskih vokalnih mogućnosti. Baš sam danas slušao Porina što ima za pjevat, to je majko moja, ovaj, takav težak materijal. Učestali su intervali. Mislim, intervali su uvijek učestali u glazbi, ali su vrlo oštri. Crpi, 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 crpi. Tako da, u biti, u ulozi Porina, po meni, prerijetko mogu dati emociju. Naporno za pjevat, moram priznati, jer ima dosta dugih dijelova, ako možemo tako reći, koji su u jako visokoj lagi i stalno te tjeraju onako na granice mogućnosti. Znači, mnoštvo tih koloratura koje je jako, jako teško raspodijeliti prvo sa tekstom, kad što izgovoriti, zatim sve u nekom kabaleta, ono kad se počinje sve ubrzavati i zapravo nemaš nigdje disati. Pijem recimo Pol stranice pisana na tonu A i pri prvom čitanju mi je, recimo, bio problem kako tog teksta, što tekst čak i nije napisan, po mom sudu, baš potpuno u skladu s onim kako mi izgovaramo tekst. Mislim, notni zapis. Tako da je mi, recimo, bio u početku problem to pretvoriti u nešto što bi bile razumljive rečenice i da to može funkcionirati, jer nemamo koristi od samog ponavljanja nota i za toga mora biti nekakav sadržaj. U mojoj roli je dosta, dosta teško, jer kao te kolorature su dosta lepršave, pa onako sve veselo nešto, a zapravo govori o boli. Ono što se meni ne sviđa, što mi stvara poteškoće, su nekakvi ansambli, znači u kojima je zapravo Lisinski stavio nas da pjevamo u grupama. Ti ansambli su možda malo, ne bih rekao nevješto napisani, nego bih rekao da su napisani dosta vokalno teško. Slobodu,
Pa mislim da kompozitor nije baš imao previše iskustva pisati vokalne linije. Mislim da je to prije svega. Treba vidjeti što se u to doba komponiralo po Europi. Pa mislim da jednostavno tu je nedostatak nekakvog zanata. Ne može se reći da Porin nije bez praznog hoda, bez loših mjesta, da pače. Međutim, u Porinu postoje brojevi koji su zaista na nivou, dakle, ne samo u smislu tehničkom, nego u smislu invencije i u smislu razrade, na nivou najbolje glazbe onog doba. Melodijske invencije koja je vrlo raznolika i bogata, da je njegov osjećaj za harmoniju jedna od većih njegovih karakteristika, boljih karakteristika. On je jako, jako dobro prirodno modulirao i znao je na taj način postići efekte koji su potrebni baš čak i u nekakvom psihološkom nijansiranju. U nekakvom normalnom životnom tijeku to bi bio tek jedan stupanj u razvoju koji jako puno obećava, ali idemo onda dalje. On, nažalost, nije stigao ići dalje. Da je došlo za njegovog života do praizvedbe, da bi on sigurno možda napravio skokove koji bi njemu odgovarali, možda nekakve zapravo adaptacije prije samog izlaska na scenu. Pjevala sam u nekim operama novim koje su pisane, koje su suvremene, koje su pisane u naše dobe i tako dalje. Mi svi pjevači, znači i dirigenti i skladatelj, uvijek sudjelujemo na neki način u stvaranju dijela. Vatroslav Lisinski nije imao tu sreću, nakon 40 i nešto godina se izvela njegova opera, znači nije bilo utjecaja nekih drugih ljudi, on je to napisao kako je napisao i to je tako. Tannenbaum, doch kannst du nie in Farben freudig blühen, so ist auch meine Liebe. Tu sam napravio hist. Aha. To bi trebali ispraviti. Ja. So ist auch meine Liebe. To je bilo dobro, da. Ach, it has something German Christmassy at the end. Very sad Christmas. Ako opera Porin kao cjelina ima mana i zbog toga se rijetko izvodi, to se ne može reći za vokalnu liriku Lisinskog. Ona se pjeva, snima, sluša, voli i sigurna je od zaborava. Za kraj simpatična, pomalo i bizarna priča. Televizija Zagreb posjetila je svojedobno Branka Špoljara u njegovu stanu. Na zidu na kojem su izložene uspomene na njegove filmske i kazališne uloge, nalazila se i fotografija iz filma na koji je glumac vjerojatno bio najponosniji. Mnogima je promakao podsjetnik na film koji se nije smio prikazivati u bivšoj Jugoslaviji, a to je film Lisinski. Zbog političkih okolnosti, film nije postojao u javnosti više od 40 godina, jednako kao i opera Porin koju je stao na put Bachov apsolutizam. No dobra glazbena izvedba i inscenacija u njenom bi slučaju mogla pobijediti bitku s vremenom.